Vašu F televiziju možete gledati širom Srbije. Zaječar, Bor, Boljevac, Knjaževac, Sokobanja, Svrljig, Niš, Bela Palanka, Pirot, Negotin, Majdanpek, Kladovo, Žagubica, Kučevo, Petrovac, Golubac, Veliko Gradište. Budite sa nama, vaša F televizija. Poštovani gledaoci, vi pratite Infopress. Sva slobodna radna mesta u državnim službama od 1. januara su dostupna u elektronskoj bazi podataka koja se vodi na internet prezentaciji službe za upravljanje kadrovima Vlade Srbije. Uredbu o internom tržištu rada koja reguliše ovu oblast i predviđa mogućnost da državni službenici i zaposleni u lokalnoj samoupravi dobijaju premeštaj na drugo radno mesto u istom ili drugom državnom organu usvojila je Vlada. Na istom mestu će se naći lista o neraspoređenim državnim službenicima. Cilj je da se olakša popunjavanje slobodnih radnih mesta, dok će državnim službenicima pomoći da nađu one poslove koji više odgovaraju njihovom željenom karijernom razvoju, pod uslovom da imaju kompetencije za njihovo obavljanje, smatra Ivana Savićević, pomoćnica ministra državne uprave i lokalne samouprave. Predsednik sindikata zaposlenih u zdravstvu i socijalnoj zaštiti je rekao da misli da će Ministarstvo zdravlja nastaviti sa trendom ulaganja u zdravstvo kroz povećanje plata, zapošljavanje novih radnika i kroz investicije u opremu i infrastrukturu. Povećanje plate i u ovoj godini, o čemu smo već razgovarali sa ministrom, biće u drugoj polovini ove godine. Dodatna ulaganja u sređivanje zdravstvenih objekata i u nabavku nove savremene opreme. Moram reći da imamo zaista savremenu opremu i da se što se toga tiče Ministarstvo zdravlja trudi da obezbedi savremene aparate kako bi lečenje bilo što efikasnije i racionalnije, naveo je Zoran Savić. On je istakao da je povećanje plata u prethodnoj godini bilo značajno i da su plate u zdravstvu porasle od 15 do 28%, a da su najveće povećanje dobile medicinske sestre i tehničari. Sestre imaju platu između 49 i 55 hiljada, lekar opšte prakse 76 hiljada, specijalista od 89 do 96 hiljada, subspecijalistička plata je nešto iznad 99, praktično 100.000 dinara, naveo Savić i dodao da sindikati teže da plate budu veće i da budu bliže platama u zemljama Zapadne Evrope. Osmaci će na kraju godine polagati završni ispit po novom modelu, a sasvim drugačiji biće i način pregledanja njihovih testova. Ovo je najavio ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladan Šarčević. U pripremi je novi model male mature prema kome bi zadaci iz matematike i srpskog, odnosno maternjeg jezika, trebalo da ostanu slični sadašnjim, a drugačije bi izgledao treći test. Najverovatnije neće ostati kombinovani sa zadacima iz fizike, hemije, biologije, istorije i geografije, već će u ponudi biti 2-3 različita testa, će ih birati prema svojim sklonostima i interesovanjima u daljem školovanju. Naprimjer, ako nekoga više interesuje društvene nauke, objašnjava ministar, mogao bi da polaže test sa pitanjima iz geografije i istorije. Isto bi bilo i za prirodne nauke. Konačan model još nije definisan, ali tim stručnjaka radi na tome, objašnjava ministar Šarčević. Druga novina je način pregledanja testova iz koga želimo u najvećoj meri da isključimo ljudski faktor. Urađeni testovi će se skenirati i pregledati automatski uz pomoć specijalnog softvera koji je već u izradi. Otvaranje novog rudnika Čukaru Peki pored Bora neće u prvih 10 godina eksploatacije, kada se planira eksploatacije gornje zone, ugroziti borski aerodrom i on će moći da radi kao i do sada. A kada se bude prešlo na eksploataciju donje zone, postoji mogućnost da će morati da bude izmešten, kaže gradonačelnik Bora Aleksandar Milikić. Prema njegovim rečima, od nadležnog ministarstva stigao je dopis sa zahtevom da se upravljanje aerodrom prenese na državu Srbiju. Ovaj predlog odluke će se naći na jednoj od narednih sednica Skupštine grada i to bi bio najbolji način da se aerodrom stavi u funkciju, kaže Milikić. Komentarišući moguće izgradnje mini hidroelektrana na Zlotskoj reci na teritoriji opštine Boljevac i grada Bora, Milikić je rekao da će lokalna samouprava u Boru preduzeti sve neophodne korake da zaštiti interese stanovnika, da će stručne službe pripremiti plan u zaštiti reka kojim će biti obuhvaćena i Zlotska reka, kako bi se obezbedili najvažniji uslovi, odnosno da reka ostane u sadašnjem koritu i da se obezbedi hidrološki minimum koji neće ugroziti biljni i životinski svet u reci i za nesmetano korišćenje vode stanovnika koji žive pored reke.
Crveni krst Zaječar u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša sprovešće još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi u sredu 15. januara. Dobrovoljni davaoci mogu da daju krv u novim prostorijama Crvenog krsta u Krvskoj ulici od 9 do 14 sati. Udruženje rekreativnih ribolovaca Ribolovac u Zaječaru počeo je sa distribucijom dozvola za rekreativni ribolov za ovu godinu i to na dva prodajna mesta. U prostorijama udruženja i u prodavnici ribolovne opreme Ribosport dozvole se mogu kupiti na više mesečnih rata. Na Staroj planini su u funkciji sve skijaške staze, saopštilo javno preduzeće Skijališta Srbije. Ljubiteljima zimskih sportova na raspolaganju su staze Konjernik, Sunčana dolina, Jabučko ravnište, Babin zub sa pripadajućim instalacijama, gondolom, četvorosedima, skijaliftovima i pokretnom trakom u Dečijem parku. Put do ovog skijališta centra je prohodan, redovno se održava, zimska oprema na vozilima je obavezna. Jednostavno vaš. F Radio 90,8 MHz. U Srbiji u nedelju umereno do potpuno oblačno i uglavnom suvo vreme, vetar slab severni i severozapadni, krajem dana u skretanju na jugoistočni. Jutarnja temperatura kretaće se od minus 2 do 3, a najviša dnevna od 2 do 8 stepeni. U Zaječaru sutra oblačno vreme, jutarnja temperatura minus 4, najviša dnevna 7 stepeni. Pratili ste Infopress. Hvala vam na pažnji. Grljansko smetlište, tako zvano. Tu im je najlakše da bacim sve. I niko neće da čisti i da održava čisto, pogledaj. Evo, to je u 21. veku. Kultura grljanska i okolnih. To je i niko ne vodi računa o tome, niko ne brine. Nema mesna zajednica, nema grad, nema niko. Smetlište. Deponija. Tu ljudi prolaze, idu da radi imovinu. Gde smo mi stigli? Smrad. Vidite šta je otpad. Otpad. Kese. Flaše. Strašno. Znači, strašno.